Postoji jedno pitanje koje je do juče u Srbiji zvučalo kao politička provokacija. Danas više ne zvuči tako. Šta ako Aleksandar Vučić zapravo nigdje ne odlazi? Šta ako njegov izlazak iz predsjedničke palate ne bude kraj jedne političke epohe, već samo promjena kancelarije? Šta ako funkcija predsjednika, funkcija premijera, stranačka funkcija i sve ono što piše na vratima kabineta više uopšte nisu najvažniji deo ove priče? I najvažnije od svega, zašto bi Aleksandar Vučić želeo da ostane na vrhu Srbije praktično do kraja svoje političke karijere? Jer posljednjih dana dogodilo se nešto što je odjednom otvorilo pitanje o kojem će Srbija izgleda morati mnogo ozbiljnije da razgovara. Aleksandar Vučić može da ode sa mesta predsjednika, može ponovo da postane premijer, može da se promijeni ustav. A onda može da se otvori pitanje njegovog ponovnog povratka na mjesto predsjednika. Ne govorimo više samo o teoriji koja kruži društvenim mrežama. Predsjednica Narodne skupštine Srbije, Ana Brnabić, javno je pomenula upravo kombinaciju u kojoj Vučić postaje premijer, menja se ustav, a on se potom vraća na mjesto predsjednika. I zato se sada nećemo baviti jednom izjavom Ane Brnabić, nećemo se baviti nijednim izborima, bavit ćemo se nečim mnogo većim, Aleksandrom Vučićem posle Aleksandra Vučića. Jer možda je najveća politička zabluda u Srbiji danas verovanje da će kraj njegovog drugog predsjedničkog mandata automatski značiti i kraj njegove vlasti. Možda se događa upravo suprotno, možda se priprema potpuno nova faza. Pogledajte šta se zapravo dogodilo sa srpskom politikom tokom posljednjih 12 godina. Menjali su se predsjednici vlada, menjali su se ministri, menjale su se vlade, menjali su se predsjednici SNS-a, održavani su parlamentarni, predsjednički, lokalni, vanredni izbori. Aleksandar Vučić menjao je te funkcije, ali jedna stvar gotovo da se nije menjala. Centar političke gravitacije. On je ostajao tamo gdje je Vučić. I upravo tu možda leži prvi odgovor na pitanje iz naslova. Aleksandru Vučiću možda nije potrebno da zauvijek bude predsjednik Srbije, Republike. Njemu je potrebno da politički sistem ne dobije stvarni centar moći koji više nije on. To su dve potpuno različite stvari. Predsjednik Republike je funkcija, politička dominacija je odnos snaga, a Srbija je tokom prethodne decenije već pokazala da to dvoje ne mora biti isto. Sjetite se 2023. godine. Vučić nije bio kandidat na parlamentarnim izborima. Formalno to nisu bili njegovi izbori, ali međunarodni posmatrači ODIHR-a napisali su nešto veoma zanimljivo. Iako nije bio kandidat, predsjednik Vučić preuzeo je centralnu ulogu u kampanji. Njegovo ime nosila izborna lista, a međunarodni posmatrači govorili su o njegovoj odlučujućoj ulozi u kampanji. Zaustavimo se na tome. Nije kandidat, ali je centralna figura izbora. To je možda najvažnija lekcija za ono što dolazi, jer ako čovjek ne mora čak ni da bude kandidat, da bi izbori bili personalizovani oko njega, zašto pretpostavljamo da mora da bude predsjednik da bi ostao centralna politička figura Srbije? Možda uopšte ne mora. I zato pitanje ko će biti sljedeći predsjednik Srbije možda nije ni približno toliko važno koliko izgleda. Mnogo važnije glasi pitanje ko će biti sljedeći centar vlasti u Srbiji. Tu dolazimo do problema koji se rijetko postavlja direktno. Ko je Vučićev nasljednik? Ne čovjek koji bi mogao formalno da sedne u njegovu fotelju. Takvih kandidata može biti mnogo. Pitanje ko može da nasledi njegovu političku težinu, ko može da izađe pred birače SNS-a i kaže sada pratite mene, ko može da preuzme odnose sa Vašingtonom, Moskvom, Briselom, Pekingom, Berlinom, Parizom, ko može da drži različite struje unutar ogromnog vladajućeg sistema, ko može da preuzme kampanju, da preuzme medijski prostor, ko može da preuzme odgovornost za Kosovo, ko može da pregovara sa velikim silama, ko može da bude lice vlasti u krizi i možda najvažnije, ko može da garantuje biračima SNS-a da će sistem posle Vučića izgledati isto kao sistem sa Vučićem. Tu nastaje problem. Jer kada politički sistem postane snažno vezan za jednog čovjeka, njegov odlazak više nije obična smena, postaje rizik. Ne samo za njega, nego za sve ljude koji su politički vezani za taj sistem. Za ljude koji svoje političke karijere duguju upravo periodu njegove vlasti i zato se pitanje
Zašto Vučić ne ode, možda postavlja pogrešno. Pravo pitanje može da glasi: kako da ode kada ogroman deo sistema još uvijek zavisi od njega? A onda dolazimo do sljedećeg obrta. Vučić je već jednom dokazao da promjena funkcije ne mora značiti gubitak vlasti. Bio je premijer, otišao je sa mjesta premijera, postao je predsjednik, formalno je prešao sa funkcije koja prema Ustavu vodi politiku vlade na predsjedničku funkciju sa drugačijim ustavnim ovlašćenjima. Da li je zbog toga postao manje važan? Dogodilo se upravo suprotno, postao je još dominantnija politička figura i zato danas, kada se govori o mogućem povratku na mjesto premijera, možda pravimo grešku ako to posmatramo kao korak unazad. Za nekog drugog političara to bi možda bio korak unazad. Za Vučića bi mogao biti most. Most između dvije političke faze, predsjednik, premijer, a poslije toga, upravo to poslije toga sada menja celu priču. Jer Vučić više ne govori kao čovjek koji će završiti mandat i nestati iz politike. Ovog leta javno je ostavio otvorenu mogućnost da se kandiduje za premijera, a sada su vanredni parlamentarni izbori najavljeni za oktobar. Reuters navodi i procene da bi mogao ponovo preuzeti mjesto predsjednika vlade ukoliko njegov politički blok pobjedi. Dakle, politički život posle predsjedničke funkcije već postoji kao konkretna mogućnost. A onda dolazimo do rečenice koja je ovu čitavu teoriju odjednom izvela iz političkih kafana. Ana Brnabić je pred pristalicama SNS-a pomenula da Vučić bude premijer, da se dok je premijer promeni ustav pa da se zatim vrati i bude predsjednik. Jedna rečenica, ali ogromno pitanje. Da li je to bila politička dosetka, ideja izgovorena u trenutku, ili je neko upravo naglas izgovorio scenario koji je do tada postojao samo u glavama političkih analitičara? To danas ne možemo znati, ali od trenutka kada predsjednica Narodne skupštine i jedna od najbližih Vučićevih saradnica izgovori riječi premijer, promjena ustava, ponovo predsjednik, pitanje više nije besmisleno i odjednom se otvara čitav horizont, jer postojeći ustav ima prepreku. Aleksandar Vučić ne može jednostavno da kaže želim još jedan mandat. Sadašnje ustavno pravilo kaže da niko ne može više od 2 puta biti biran za predsjednika Republike. Vučić je 2 puta izabran. Tu je po sadašnjim pravilima kraj, ali ustav nije kamen uklesan zauvek. Ustav Srbije već je menjan. Postoji postupak za njegovu promjenu. Postoje parlamentarne većine. Postoji referendum u slučajevima za koji ga ustav zahteva. Dakle, prepreka postoji. Ali postoji procedura kojom se ustavni tekst menja. I sada postavimo mnogo neugodnije pitanje. Šta bi se dogodilo ako bi vlast jednog dana zaista odlučila da građanima ponudi novi ustavni model? Ne mora čak ni da kaže menjamo ustav zbog Aleksandra Vučića, naprotiv. Velike ustavne promjene gotovo nikada se politički ne prodaju tako usko. Mogle bi da budu predstavljene kao reforma političkog sistema, kao jačanje institucija, kao promjena odnosa predsjednika i vlade, kao modernizacija ustava, kao priprema Srbije za novu političku eru. A unutar svega toga moglo bi da se pojavi pitanje predsjedničkih mandata. Tek tada bismo znali šta se zaista predlaže, ali pogledajte koliko se priča promenila. Pre samo nekoliko godina pitanje 3. Vučićevog mandata izgledalo jednostavno. Ne može 2 mandata kraj. Danas već govorimo o mogućnosti. Predsjednik, premijer, ustavna promjena, novi predsjednički ciklus i zbog toga naslov ove priče više ne zvuči potpuno nemoguće. Ali sada dolazi možda najzanimljiviji detalj. Aleksandar Vučić je već govorio da neće menjati ustav kako bi sebi omogućio 3. predsjednički mandat. I to mora biti deo ove priče, jer ako održi tu reč, neće biti 3. Vučićevog predsjedničkog mandata po takvom scenariju, tačka. Ali postoji razlog zbog kojeg deo javnosti ni takvu izjavu ne smatra konačnim odgovorom. Ne zato što treba unaprijed tvrditi da će je prekršiti, nego zato što smo sličan politički obrt već vidjeli. Godine 2016. Vučić je govorio da mu ne pada na pamet kandidatura za predsjednika Srbije. Govorio je da se neće kandidovati, a nekoliko mjeseci kasnije postao je kandidat i pobedio. To ne dokazuje da će danas uraditi isto, ali pokazuje nešto veoma važno u politici. Političke izjave o tome šta će se dogoditi za godinu ili 2 nisu odgovori za budućnost. Okolnosti se menjaju, stranka traži kandidata, pojavi se politička potreba, promjene se procene, promjeni se odluka i ono što juče bilo neću,
Sutra može postati moram zbog Srbije. Stranka je tražila, građani očekuju, okolnosti su se promijenile. Upravo zato mnogo zanimljivije od pitanja šta Vučić danas obećao jeste pitanje šta će politička matematika od njega tražiti sutra. Jer zamislite SNS bez Vučića, neformalno, stvarno. Skinite njegovo ime sa izborne liste, skinite njegov lik sa kampanje. Neka ne obilazi Srbiju, neka ne vodi centralne skupove, neka ne odgovara opoziciji, neka ne pregovara o najvećim državnim pitanjima, neka ne bude lice vlasti. I onda pogledajte šta ostaje. To je politički eksperiment koji Srbija praktično još nije vidjela. Čak i kada nije bio kandidat na parlamentarnim izborima 2023. njegovo ime bilo je na listi, a međunarodni posmatrači ocenili su da je upravo on imao centralnu ulogu u kampanji. To je nevjerovatno važan podatak, jer pokazuje da SNS već godinama ne prodaje biračima samo program, prodaje političku sigurnost vezanu za jednog čovjeka, Aleksandra Vučića. A postoji još nešto, nasljeđe. Političari koji vladaju godinu ili dve razmišljaju o sljedećim izborima. Političari koji vladaju deceniju počinju da razmišljaju o istoriji. Kako će izgledati Srbija koju ostavljaju? Šta će se dogoditi sa projektima koje su pokrenuli? Ko će kontrolisati spoljno-politički kurs? Šta će biti sa Kosovom? Šta će biti sa odnosom prema Evropskoj uniji? Šta sa odnosima sa Rusijom i Kinom? Šta sa vojskom? Šta sa velikim infrastrukturnim projektima? Šta sa Expo projektom i investicijama? I na kraju, kako će istorija napisati posljednje poglavlje? Za čovjeka koji je praktično čitavu jednu političku epohu vezao za svoje ime, odlazak nije samo odlazak sa posla, to je predavanje sopstvenog političkog nasljeđa nekom drugom, a svaki nasljednik, koliko god bio lojalan, jednoga dana želi da postane samostalan. Tu počinje jedna od najstarijih priča politike. Vladar bira nasljednika, nasljednik obećava kontinuitet, dobija funkciju, a onda shvati da sada ima svoju moć, svoje ljude, svoje interese, svoju budućnost. I zato je svakog dugogodišnjeg lidera pitanje nasljednika istovremeno i pitanje kontrole. Ako ode prerano, nasljednik može promijeniti sistem. Ako ostane predugo, sistem možda nikada neće naučiti da funkcioniše bez njega. I zato premijerska funkcija posle predsjedničke možda rešava oba problema. Vučić formalno odlazi, ali politički ostaje. Novi predsjednik dobija vrijeme, SNS dobija kontinuitet, a Vučić zadržava mogućnost da odluči šta dalje. I sada pogledajte koliko je zanimljiv međunarodni presedan. Vladimir Putin je 2008. završio drugi uzastopni predsjednički mandat. U Kremlj je došao Dmitrij Medvedev. Putin nije nestao, postao je premijer. 4 godine kasnije vratio se na mjesto predsjednika. Ruski sistem i srpski sistem nisu isti. Njihovi ustavi nisu isti, njihove države nisu iste. Vučić nije Putin, ali politički mehanizam pokazao je nešto što je važno za našu priču. Odlazak sa predsjedničke funkcije ne mora značiti odlazak iz vlasti. U Crnoj Gori vidjeli smo drugačiju verziju dugog političkog trajanja Mila Đukanovića, koji je tokom decenija prelazio između najviših državnih funkcija. Opet, Srbija nije Crna Gora, ali obrazac je interesantan. Dugotrajni lider ne mora 30 godina sedeti na istoj stolici. Može menjati stolice, ali politička era ostaje ista. I možda je upravo zato izraz doživotni predsjednik može da nas zavara, jer možda je mnogo precizniji izraz doživotni centar moći, to je mnogo ozbiljnija mogućnost. A šta ako se Ustav nikada ne promeni? Šta ako Brnabićka ideja njena ostane samo rečenica? Šta ako Vučić nikada više ne bude predsjednik Republike? Čak ni tada naša priča ne nestaje, naprotiv. Tada postaje još zanimljivija, jer Vučić može biti premijer, može biti lider velikog političkog pokreta, može predvoditi izbornu listu, može biti centralna figura vladajućeg bloka, može imati presudan politički autoritet bez predsjedničke funkcije. ODIR nam je već pokazao primjer izbora na kojima nije bio kandidat, a ipak je bio centralna figura kampanje. Zato možda uopšte ne treba pitati kako će Vučić dobiti treći mandat. Možda treba pitati zašto bi mu treći mandat uopšte bio neophodan. Dragi gledalci, ali postoji još jedna strana koju ne smemo prevideti. Vučićev ostanak nije zagarantovan. Sve zavisi od izbora, od građana, od podrške, od rezultata njegove liste, od toga hoće li SNS i partneri imati većinu. A za promjenu Ustava potrebna je ustavna procedura
a za određene promjene i izjašnjavanje građana. Dakle, ne postoji dugme koje neko može pritisnuti i reći od danas ostajem zauvek. Upravo zato je sljedeći izborni ciklus toliko važan, jer će pokazati nešto mnogo veće od broja poslaničkih mandata. Pokazat će da li Vučić još uvijek može da prenese svoju predsjedničku popularnost na novu političku funkciju. Ako postane premijer poslije izbora, tada počinje potpuno nova faza. Prvi put ćemo imati priliku da vidimo ono o čemu danas samo razgovaramo, Vučića poslije predsjedničkog mandata. I upravo zato će naredni mjeseci biti možda najvažniji politički test Aleksandra Vučića u posljednjih 12 godina. Ne zato što ćemo saznati može li još jednom da pobjedi na izborima, to već znamo da je mnogo puta uspevao, nego zato što ćemo prvi put ozbiljno početi da dobijamo odgovor na mnogo veće pitanje. Može li Aleksandar Vučić da napusti mjesto predsjednika Srbije, a da Srbija politički dalje ostane Vučićeva?